A sinoć je otvorena izložba Glasam za nauku, na kojoj možete da otkrijete na kojih 10 pitanja nauka još nije odgovorila. O tim pitanjima i o samoj izložbi razgovaramo sa Marijom Nikolić, PR-om Centra za promociju nauke. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Bolje sam našla. Kažite nam prvo kakva je ovo izložba, šta će sve biti izloženo? Ok, izložba Glasa za nauku, odnosno 10 otvorenih pitanja nauke, je izložba koju je Centar za promociju nauke prvobitno postavio na Festivalu nauke, koji je bio u decembru prošle godine. A ovoga puta u Galeriji nauke i tehnike SANU ponovo imamo priliku da vidimo koje su to 10 najintrigantnijih pitanja savremene nauke koje naučnici još uvek nisu odgovorili. Inače, ova izložba je inspirisana zapravo jednim tekstom velikog engleskog naučnika, fizičara i hemičara, inače dugogodišnjeg urednika poznatog časopisa Nature, koji je u jednom svom članku iz 2011. je zapravo postavio ovih nekih 10 pitanja koje još uvek naučnici nemaju odgovor, a koji su svakako dosta važni. A evo o čemu je reč. Dakle, imamo 10 pitanja iz oblasti najrazličitijih naučnih oblasti i tu je, pa, da kažemo, pitanja iz oblasti medicine, hemije, fizike, dakle, kako misli mozak, kako da napravimo, šta sve možemo napravimo od ugljenika, koliko ima hemijskih elemenata, od čega se formira život i tako dalje. Ono što je karakteristično za ovu izložbu jeste da je ona interaktivna u smislu da posetioci mogu da glasaju za jednu od tema koje su predstavljene. Da, koja im se učini najzanimljivijom u smislu da će Centar za promociju nauke u toku 2013. godine napraviti jednu ili više naučno-popularnih manifestacija kojima će pokušati da približi jednu od ovih tema koje zapravo naše građane najviše interesuje. Dobro, da li očekujete možda da će neko da odgovori na neko pitanje? Pa, u svakom slučaju, generalno aktivnosti centra podrazumevaju ne samo prikazivanje poslednjih rezultata nauke i tehnologije, već zapravo širenje naučne pismenosti među građanima i što svakako podrazumeva da možda inspiriše i neke mlade da se uključe u istraživanje, u svet nauke, da počne da se bave svakako ovom bitnom oblašću koja je definitivno bitna za razvoj svakog društva. Pa da, moramo probijati granice opšte prihvaćenog. Koje je vama pitanje najintrigantnije? Pa, mislim, nama su sva jednako zanimljiva, ali ono što je posebno važno ovde istaći jeste da pored toga što ljudi mogu da glasaju na samom mestu, dakle u galeriji trenutno do 31. januara je postavljena ova izložba, ali to mogu da učini na portalu Centra za promociju nauke glasamzanauku.cpn.rs, gde mogu da vide kojih je to 10 pitanja i ono pitanje do sada je, da kažem, 10.000 posetilaca ovog sajta već glasalo. I, za šta su glasali? Glasali su najviše za pitanje iz medicine, kako produžiti život. Da, svi bi da ostanu što duže, još malo ovde. Jeste, pa to je zanimljivo, svakako pitanje, koje, bez obzira kog smo uzrasta, onako večito, ljudi... Dilema, večita... Besmrtnost i tema, je glavna, mislim. Glavna, a svakako bih spomenula da je u ovoj trci takođe jako popularna tema kako radi mozak, kako mozak misli. Da. Je li ima nekih odgovora na to? Pa, mislim, u savremenoj nauci, posebno, na primjer, u oblasti neuronauka, u poslednjih, da kažem, 10 godina kako se razvija tehnologija zapravo koja pomaže u vidu u funkcionisanje ovog jednog od definitivno najuzbudljivijih ljudskih organa, to je mozak. Otvaraju se i mnoga druga pitanja i mislim da odgovorom na ovo pitanje kako mozak misli dobijamo mnogo odgovora na
gomilu pitanja koje se tiču funkcionisanja ljudskih bića. Čoveka kao jedinke. Pa da. Dobro, hvala vam puno na gostovanju u jutarnjem programu i nadamo se da ćemo opet nešto da najavimo. Naravno, Centar za promociju nauke u toku cele godine ima različite aktivnosti, mnogobrojne su i svakako će biti velikih manifestacija kao što su bile, na primjer, Dani robotike, Dani budućnosti ili izložba CERN-ova u Beogradu, kao i Maj mesec matematike, velika matematička, naučno-popularna manifestacija. Ovo će, inače, 2013. će biti godina voda, tako da to Ujedinjene nacije su na svojoj generalnoj skupštini donijele odluku da je 2013. bude posvećena posebno ovom tako najbitnijem resursu, da kažemo, za život generalno, tako da će i Centar za promociju nauke se priključiti ovoj akciji godine voda i imat ćemo različite, naravno, manifestacije i bit ćete obavešteni, tako da će naši građani... Doći ćete da obavestite, da. Svakako, sa zadovoljstvom. Građani, da. Hvala vam još jednom na gostovanju u jutarnjem programu. Ekologija nam je jedna od najbitnijih u posljednje vreme. Nadamo se da ćete još jednom doći. A mi, dragi gledalci,